Djevojčice koje učestvuju u radu fudbalske sekcije osnovne škole Stefan Mitrov Ljubiša su učenice 6. i 7. razreda, a na regionalnom takmičenju u Herceg Novom nedavno su sa 6:4 bile bolje od vršnjakinja iz škole Dašo Pavičić iz tog grada. Sa talentovanim fudbalerkama radi nastavnik Tomislav Jovović, koji je za naš program kazao više detalja o dosadašnjim aktivnostima. Ženska fudbalska sekcija je oformljena i postoji već nekih par godina. Na početku ove naše grada bili smo prinuđeni da obustavimo aktivnosti, upoznati se usled širenja pandemije, usled mjera. Tako, poslije kada se stvorili uslovi, mi smo nastavili se radom početkom ove školske godine. Sekcija broji 10 djevojčica i one su većinom učenice 6. i 7. razreda. Tako da mislim da smo mi jedna od najmlađih ekipa koja učestvuje u sistemu školskih sportskih takmičenja. Svakako to nas nije pokolebalo i onemogućilo da ostvarimo i uspjeh na takmičenju južne regije školskih sportskih igara, gdje smo bili prvi. Među djevojčicama koje pohađaju sekciju i vrijedno treniraju su i Olga Sklender i Bruna Benić. Fudbal sam krenula da treniram pre pola mjeseca, a privuklo me to zato što stalno u mojoj okolini je neko igrao i ja sam od mojih drugara učila, pa sam odlučila da nastavim da treniram. Počela sam da treniram pre jedno pola mjeseca isto. I zavoljela sam ga zato jer sam s tatom igrala fudbal i gledala sam utakmice i počela sam da treniram. Pobjeda na regionalnom turniru donijela je Budvanskoj školi učešće na republičkom takmičenju. Utakmice će biti odigrane najvjerovatnije u Bijelom polju sredinom ovog mjeseca.